šehr u Ramadan. Šehr u Ramadan, ali fihe il Kur'an. Mjesec Ramazan ili u mjesecu Ramazanu je objavljen Kur'an koji je putokaz ljudima i jasan dokaz pravog puta i koji razdvaja istinu od neistine. Ko od vas, ko od vas u tom mjesecu bude u mjestu prebivališta, neka ga u postu provede, ako se razboli ili se na putu zadesi neka isti broj dana na posti Allah želi da vam olakša, a ne želi da vam poteškoće pričinjava da određeni broj dana ispunite i da Allaha veličate zato što vam je ukazao na pravi put i da zahvalni budete I došli smo do pitanja, znači ovaj ajet je vezan za propise koji se tiču mjeseca Ramazana. Došli smo do pitanja kako se potvrđuje viđenje mjeseca, odnosno viđenje mlađaka. I da li je validno svjedočenje jedne osobe u tom pogledu. Nastupio mjesec Ramazan. Kažu nastupio. Ko kaže? Jedna osoba. Jedna osoba povjedljiva vidjela mjes mlađak. Da li se svjedočenje te osobe prihvata i da li će ljudi postiti zbog tog viđenja ili te svjedočbe. Predmet je razilaženja među islamskih učinjacima. Ima mali kaže ne prihvata se to. To se ne prihvata, moraju vidjeti dvojice. Imam Šafija i Hanife Rahimehumullah, kažu prihvata se. I dokazim je hadis koga bilježi vam Ebu Davud u svojim sunanima od Ibn Omara kaže ljudi su promatrali mlađak pa ga niko nije vidio osim mene pa sam došao i posjedočio pa je poslanik sa ostalim postio i naredio ljudima da poste. I naredio ljudima da poste i da rekutni bilježi da je neki čovjek došao kod Alije radijallahu ta'alahu i posjedočio da je vidio mlađak. Pa je Alija naredio ljudima da poste i rekao da postim dan od Šabana, draže mi je da ne, nego da ne postim dan od Ramazana. Znači, ako postiš taj dan, ne možeš pogriješti. A ako ne postiš, možeš šta? Pogriješti. Jeli, samo bi pitanje bilo problematično ovdje ako se tiče posta čega? Hm? Dana sumnje. Dan sumnje, on se ne smije postiti. Jer ti postiš s nijetom Ramazana, a nije ti potvrđeno da je nastupio ko? Ramazan. To je kao da klanjaš podne, a ne znaš koliko je sati. Mora se potvrditi nastup vremena, pa da onda da bi mogao šta? Postiti s nijetom. Međutim, ako dođe čovjek i posvjedoči, je to onda dan sumnje? To je još nešto drugo. To je izišlo iz tog okvira. Nema više sumnje, jer je neko ko je pravedan posvjedočio. Da li je jedan ili dvojica predmeti razilaženja, ali kazali smo da, na osnovu hadisa koga je Ibn Omara, da bi to a, bilo prihvatljivo. A riječi poslanika sa osvrnom kad dođu, onda ovaj, a, jeli, a, se lahko a, iziđe iz razilaženja. A hadis je ovdje jasan. Ibn Omer vidio i posvjedočio. Da li još neko vidio iz Ibn Omera, ne znamo. Ali znamo da vidio jedan da je Ibn Omer vidio da je poslanik sa njegove sjedužbe da je ovaj a, naredio ljudima da poste mjesec Ramazan. Pa ja kaže ovdje radi sigurnosti, kaže prečujem jel tako da postim dan prije Ramazana nego da ne postim dan u Ramazanu. Jer postoji mogućnost da bude danji, zadnji dan čega? Šabana ili? Ja 29. dan Šabana je ja 30. ja prvi, je li tako, iako ovaj šehol islam spominje da, da Šaban uglavnom ima 29 dana. To je vjerojatno ovaj, na osnovu praćenja ili riječi ranjih islamskih učinjaka da, da Šaban ima uglavnom, kaže, 29 dana. Dobro. Razilaze se isto islamski učenjaci u vezi s čovjekom koji sam vidi mlađak. On je vidio sam mlađak, a da li ga to obavezuje na post? Niko drugi nije vidio. A imam Šafija kaže, ko vidi mlađak, postiće. A ko vidi mlađak, misli se na mlađak Ramazana, ako vidi mlađak ševala, prekinuće post. Tamano on to sam vidio. Ima malik, kaže isto kod početka, ali ne kaže kod kraja. Neće znači završiti ako je sam vidio, nego će postati sa ljudima kako poste. Pa je tu različan, ima u iglu Munzir kaže da će postiti kada vidi i da će prekinuti kada ga ponovo vidi. Znači, na osnovu onoga što je vidio, tako će postupati, tako će raditi. Neki islamski učenjaci, poput mama Malika, odnosno Šafije, kažu radit će shodno onome što je vidio, ali neće pokazio to pred ljudima. Da ne bi pravio fitno i nered među ljudima, postiće će shodno onome što je vidio. Dok i Taj i sa kažu niti će postiti, niti ćete prekidati post. Nego posti, kako se posti u tom šta? Jesu, pa su tu razilaženje, znači različite mišljenja među islamskim, među islamskim učenjacima. Isto tako razilaženje je ako se vidi u jednom mjestu da li je tim viđenjem obavezano drugom mjestu. Jeste mu na područja, Naravno da vrijedi isti propis za, ne znam, Sarajevo i Zenicu. Ali dva različita, dvije oblasti, da li se smatraju, a, da li jedno viđenje je dovoljno ili, ili svaka oblast ili svaka, svaka zemlja promatra to zasebno. Ako su mjesta blizu, jasno je. To je propis jednog mjesta. A ako su udaljeni, tu je razilaženje među islamskim učenjacima. Imamo one koji kažu, ako su udaljena mjesta, svako mjesto promatra mlađak za sebe. I shodno tom viđenju oni poste, odnosno ne poste. I nemaju ništa sa drugim mjestom. Nema ništa Bosna sa Saudijskom Arabijom. Shodno ovo je mišljenje. Nema ništa Bosna negdje sa Švedskom gore. To su različite znači, oblasti i svaka oblast posti znači shodno svome viđenju. Imam Buhari naslovio poglavlje, kaže svako mjesto promatra mlađak za sebe ili svaka zemlja, svaka oblast. Dokažu neki učenjaci, a to je džumhur pravnika, većina, kažu da kada se vidi u jednom mjestu, da do svakoga do koga dopre ta vijest, da je dužan šta? Postiti. A ako ne bude postio taj dan, dužan je na postiti. I ovaj propis se tiže više na poštavanja nego početka posta. Kada govorimo shodno onome što je bilo u ranijim stoljećima. Šta znači ovo što sam rekao? Je li mogao neko iz Hijaza javiti u Basru da je vidio mlađak? Je li mogao to davno nekada javiti? Jedino ako je sa Ifritom radio, imao sa njim nekakve konekcije, tako? To je drugo. Nije se moglo javiti. Ni niko mogao javiti, ni niko mogao znati da je negdje viđen tamo mlađak. Pa početak je kod nje više bila teorija nego praksa. su kazali im, bit će ljudi koji će pričati danas džaba. Džaba nazoveš gdje god hoćeš, kaže se džaba, jel? Nije džaba, ali nije skupo. Pričaš gdje hoćeš, kazali bi, to su džini u ljudskim oblicima. Tako, pričaju. Ali je kraj bio aktuelan zbog čega? Zbog napaštanja, zato što je mogao neko preći, ne znam, iz Hidžaza do Basre otići, i obavijesti, kao što ćemo spomenuti u hadisu Ibn Abbasa, da je mlađak viđen, pa su dužni šta? Napaštiti. dužni bi bili na posti taj dan sa odnom mišljenju koga? Većine islamskih učinjaka. Evo, upravo tako. A, to je stav Elejs ibn Sada i Šafije i ibn Munzira, poznat je u Ambelijskoj pravnoj školi. I kaže, <coughs> Elkija Taberi. Elkija Taberi, to je šafijski učenjak. Ebul Hasan. On je nadimak mu el il el el je Elkija ili Ilkija ili Elkeja. A najispravnije je Elkija. To znači na možda na farisijskom, da znači veliki veliki učenjak bio. On je 450. iđeske godine. Rođen 450. iđeske godine. One godine kada umro imam al-Mawardi, isto šafijski učenjak. A umro je 504. On kaže u svome dijelu Ahkamul Kur'an, kaže, složni su hanefijski učenjaci da čovjek koji bi postio 29 dana pa mu potvrđeno da je vidio negdje, da je vidio na mlađa kranije, da je bio dužan da napusti još jedan šta. Da. Pa je to sad, znači, apsolutne većine islamskih učenjaka ovaj, ne uzimaju obzir a nešto što se zove ihtilaful matale. Različitost u pogledu ishodišta mjeseca. Da li bi ishodište bilo isto ili ne bi, oni to ne uzimaju obzir. Kažu, na jednom je mjestu viđeni obavezuje sve ljude, ovaj, dok se kaže da je negdje viđen i ti si obavješten da je viđen, to je to. Duž, dužan, bi bio da da postiš. To je stav većine islamskih učenjaka. Ima ovdje predanje od Kurejba da ga je Umu Fadl bintul Haris poslala u Šam kod Muavije radijallahu talanhu vreme Muavije pa je obavio neku potrebu i vratio se vratio se u Medinu. Došao je u Šam početkom Ramazana i vratio se na kraju Ramazana. Pa ga braba Abbas upitao, kaže, kada ste vidjeli, ovo ovaj je kod muslima u sahihu, kaže, kada ste vidjeli mlađak? Kažu, vidjeli smo mlađak u oči petka, u četvrtak na večer. Kaže, a mi smo ga vidjeli u oči subote. Ovi su postali prvi dan petak, ovi postali prvi dan subotu. Gdje? U, u Medini. A Ehlu Šam je postao, postao petak. Kaže Ibn Abbas, što se nas tiče, kaže, mi smo počeli u subotu, kaže, mi ćemo upotpuniti post. Još jedan dan. Kaže, zar vam nije dovoljno to što je Muavija, radijelallahu ta'ala anhu, a kaže, pita Ibn, ovaj, Ibn Abbas, pita koreba kaže, jesi ti vidio? Jesam, kaže, ja sam vidio. Ja lično vidio. I vidjeli su drugi, kaže. I Moavija je naredio ljudima, on je postio i kaže, naredio ljudima da poste. Kaže, i Abbas, mi nećemo tako. Mi ćemo, kaže, drugačije. Kaže, tako nam je naredio poslanik Solom Bahonijusa. Pa bi ovo bio dokaz ovaj hadis većini učenjaka ili manjini? većini manjini. Lijepo. Bolje uvijek biti uz većinu, je tako? Ovo je dokaz manjina učenjaka. Većina učenjaka kažu da ako se vidi da obavezuje na postibno, a bas to odbija. Zašto? Poziva se na hadis. Kaže, ovako, mane, ovako nam je naredio poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Pa je ovo jasno, ove riječi su njegove jasne da se tiče ovo, ovo predanje čega? čega se tiče hadisa, tako? Znači nisu, nije puko mišljenje koga? Ibn Abbas, nego je to pripisao poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam. Ovdje naravno, ovaj, ovdje se isključuje ako bi vladar muslimana naredio da se to poštuje. E onda bi time izašle van čega? Ma Bilo bi dužan, dužan znači ljudima da poštuju ono što je naređeno. U protivnom, e, ostaje znači da većina učenjaka smatra da ta ishodišta nemaju utjecaja u vezi s postom ili vidjenje mlađaka. Da obavezuju ljude znači na, na post, odnosno prekid posta. Međutim, Šta ćemo sa riječima Ibn Abbas? Koji kaže, ovako nam je naredio poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. Dajte, braću. Kada god učenjaci kažu nekad što je riječi koje su u spoljašnosti suprotne hadisu, nije sve tako crno-bijelo. Postoji, znači, mogućnost svatanja i razumijevanja hadisa na drugi način. Ovdje kada Ibn Abbas rekao tako nam je naredio poslanik sa osam, šta je ciljao? Poslanik kaže za osam, kaže postite kada ga vidite i prekinite kada ga vidite. A ako bude tmurno, upotpunite post 30 Je li poslanik sa ovu vrstu razilaženja koju, na osnovu koje je Ibnu Abbas dokazao hadisom? Je se to desilo u vreme poslanika sa da je neko vidio mlađa u jednom mjestu pa došli pa nakon toga obovijestije poslanika sa osam u medinu pa on rekao to što je Ibnu Abbas kazao? Nije se to desilo. Nego Ibnu Abbas se poziva na opći hadis. Postite ha, kada ga vidite i prekinite kada ga vidite. Kaže, tako nam je naredio poslanik, a nije nam naredio da pazimo ono što je nekao rekao tamo u daljini negdje. Postoji ta mogućnost da Ibn Abbas to ciljao da se ne prenosi. Nije rekao poslanik, Ibn Abbas nije rekao, rekao nam je poslanik, sa osadame, kada vam dođe neko pa se da je negdje vidio mlađak i tako dalje, e to bi bilo drugo. A nije tako došlo u Adiz. Pa s toga je džumur učenjaka uzeo da je Ibn Abbas protefsirio poslanikove sa osadame riječi i pozvao se na njih, a nisu one jasne i decidne po pitanju čega. Ovoga, ovoga znači značenja. Pa, islamski učinjaci, znači ovdje kažu, i od nje ima malik, da kada se vidi u jednom mjestu, vidi se oni govore Basra, ja tako, to su ti primjeri koji spominjali, vidi se u Basri dužani da posti Hidžaz, dužani da posti Jemen, dužani da posti svi, znači oni do koji dođe, znači da su vidjeli šta? Da su vidjeli Mlađaki, nema sumnje da ovo mišljenje, znači da ujedine muslimanski umet. Jer ne postoje danas na zemlji narodine, postoje koji se više natječu razjedinjavanju i cijepanju od muslimana. Hajmo se samo razjediniti. Hajmo da nas je samo što više razjedinjeni. Jedan, iz jednog džemata nastane osam džemata. Jedan džemat je bio u tako je starto. Nakon deset godina ima osam džemata. Tako se dijelimo, znači, po svim osnovama. A uzvišeni Allah od nas traži suprotno tome. Naravno, mi ponekad spominjemo mišljanje učenjaka. Ne ponekad, često spominjemo mišljanje učenjaka. I ne govorimo uvijek šta je jače mišljenje. Je u redu? To je jedan vid greške. Međutim, znate li šta znači kazati jače mišljenje? Razišli se, ima Malik i Šafija. Uz Malika stao ima Mahmed, a uz Šafiju stao Ebu Buhanife. I svako ima svoje dokaze. I onda mi uletimo u to polje i kažemo, e, momci, imami naši, sad ćemo vi to vama poredati tako da mi to s tim završimo. Da se zna šta je istina i da se istina sledi, dosta više razilaženja ti. Ući braću i dvojice šejehova današnjice i suditi među njima koji u pravnostom argumenta, to je, to je zadaća gora nego ti neko igman stavio na leđa a ne kažem doći iz najveći imama umeta, najveći učenjaka i suti kazati mišljenje imama Šafije i Ebu Hanife, to je ovaj poslabo, a ovo je mišljenje ovamo jako. To nije jednostavno. To je zadaća koju sebi čovjeka stavi na leđa, treba biti spreman da da odgovor pred uzvišenim Allahom zašto je tako rekao. Lakše nam je presuditi koje od dvojice hirurga gore bolje operaciju radiju, nego, iako tome možda ništa ne znamo, nego doći sud između ovih velikana a sebi niko ne bi dao za pravo da, da, da sudi tamo, jel tako, gdje nije stručan. I na danim ruku ne možemo mi biti sudije među tim velikanima. Ponekad spomenemo, znači, šta bi bilo jače mišljeno osnovu argumenta, međutim, naći te najveće islamske učenjake, šehhul islama u svojim fetvama, na stotinama mjesta spomene mišljenja i ne spomnije šta je jače, samo ide dalje. Kao da kaže, molim te, poštedi me toga. Poštedi me toga šta je jače, ja sam ti iznio ja odam. Enlezi unzile fihil Kur'an. Mjesec Ramazan je mjesec u kome je objavljen šta? Kur'an. Pa je Kur'an objavljen u mjesecu Ramazanu. A, inna enzelnahu fi leleti mubarake. Mi smo ga objavili u blagoslovenoj noći, a to je leletul kadr, kako je došlo tako u drugom majetu pojašnjeno. inna enzelnahu fi leletil kadr. Mi smo ga objavili u noći kadr. Pa je ovo dokaz da je noć kadra u Ramazanu. A ima li mišljenja da je noć kadra u Ramazana? Ima. Oko kadra, kada je noć kadra, ima preko 40 mišljenja. Ima i mišljenja da je od učenjaka koji kažu traži je cijele godine i naćiš. Ima i takve mišlje. Znači, od, od ovog dokaza da je to u mjesecu Ramazanu jeste, jesu i ovi ajeti. Pa je Kur'an objavljen iz Leuhi Mahfouza, pomno knjige, na objavljen je i smješten na Dunjalučko nebo kažu neki kažu učinjaci to spremno se od Ibn Abasa da je smješten u kuću časti kuću dostojanstva na prvom nebu pa da je potom objavljena poslaniku sa osaneme u dijelovima da je objavljen Kur'an sodno potrebi, i sodno mudrosti uzvišeno Allaha, da je objavljen ajet po ajet, po dva, po tri skupina ajeta, po sura, ovisno o a, mudrosti koju uzvišeni Allah, a za uđele najbolje, zna i to je bilo znači u toku poslanstva. Neki kažu da je objavljen pisarima na prvom nebu. Jeli, gdje je smješten Allah zna najbolje o, uglavnom da je onda odatle znači postepeno objavljen na poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Ova kuća dostojanstva koja se pominje u riječima Selefa od Ibn Abasa i drugi, ona je na prvom nebu. Za kod od Bejtul Mamura Ma je na, on je na sedmom nebu. <kli> Ima hadis koga bilježi Imam Ahmed u svome musnedu <gled> i koji bi kod neki učinjaka imao prolaznu ocjenu, dobar lanac prenosila sada je poslanik, sallallahu alaihi sallam, rekao od Vatjel ibn Leska, kaže, objavljen je, objavljeni su suhufi Ibrahimu, alaihi sallam, listovi prve ramazanske noći. A objavljen je tevrat šeste ramazanske noći a objavljen je Inđil 13. a Kur'an 24. ramazanske noći. I ovaj hadis je dokaz Ibn al-Basriju da je noć kadra 24. noć. To je jedno od onih brojnih mišljenja koje Ibn Hađer spominje u svom djelom Petulbari, da je, da je to 24. noć. Pa bi bila parna, ne bila šta? Ne parna, pa bi to bilo vezano, tražite u zadnjih deset šta? Noći, je tako? Znači, bilo bi padne i nepadne, bi to obuhvatilo. El-Kur'an. El-ledi unzile fihi el-Kur'an. Kur'an, el-Kur'an su, znači, Arab, znači, Allahova riječ. Kur'an. Šta je razlika između Kur'ana i Musafa? Kad kažeš neko, dodaj mi Kur'an i dodaj mi Mus'haf. Šta je ispravnije? Dodaj mi mushaf. Mushaf je ono što je između korica. Mushaf. Znači listovi na kojima su ispisane Allahove riječi. Ovo je mushaf. Ali se često upotrebljava za riječ mushaf Kur'an. U smislu zato što sadrži šta Allahovu riječ. Pa je Kur'an Allahov govor, njegova riječ. A Musaf je ono što je sadržano, znači, u, između dvije korice, redu. I zato je došlo u hadisu, je došlo to da je poslanik, sa osadama, rekao, ovdje autor spominje hadis, to je hadis Ibn Omara, koga bilože Buhari i Muslim, kaže, ne putujte u zemlju neprijatelja s Kur'anom. S Kur'anom. Misli se s Kur'anom ili s Musafom? S Musafom. Kur'anom je dozvoljna ova riječ, pamti je hafiz Kur'ana, pamti Kur'an, kada ti živi, nemoj ti nikuda, moraš biti gdje jesi. Ne smiješ putovati u zemlju neprijatelja. Misli se sa mushafom, znači je poslanik, ali zabranio da se putuje. Ova zabra, naravno, da se putuje, u, u, odnosi se na zemlju neprijatelja. Neprijatelja, znači koji ratuju sa muslimanima, koji su ratu, Jer kaže poslanik sa u drugom rivajetu kod muslima kaže, kaže ja se kaže plašim a da kaže ne bude neprijatelj skrnavio Kur'an. Pa postoji ta bojazan. U protivnom da čovjek putuje sa Kur'anom preko Dunjalu kako ne postoji ta bojazan kao što je danas ovaj. Čak ćete naći nekada kad zamolite nekoga da ne dirao Kur'an i tako dalje, oni što pregledaju auta i tako dalje, ostavi, ne dira Kur'an. Razumije to i shvataj, ne dira nikako Kur'an. Nema smetnje, znači, putovati. Pa to putovanje nije šta. Tek tako općenito došlo, nego je došlo znači s ciljem. Ciljano, a to je da je zabrojen, znači, putovati. Onda, kada bi moglo, mogao biti Kur'an skrnavljen, Dobro. Hudan li nas? Uputa ljudima. Uputa ljudima upućuje i na pravi put. Ali je problem svatanja i razumijevanja Korana. Koga svati i razumije onako kako objavljeno, bit će mu uputa koga ne i da razumije, od te upute će mu biti uskraćeno shodno koeficijentu njegovog nesvatanja i narazumijevanja Kur'ana. Kaže Amr, Ibn Mejmur, Ibn Mihran, kaže, jedne prilike sam, kaže, rekao mi je babo, hajde, kaže, vodi me kod Hasan al Basrija. Mejmur, Ibn Mihran je bio ka, onaj, čata kod, kod, kod pisar kod, kod Omara, Ibn Abdelaziza velikan ummeta. Kaže, vodi me, kaže, kod Hasan al-Basrija, kaže, hoću da čujem, tako je zabilježio Mame Buno Aymus, from Idilu Hilije. Kaže, hoću da čujem, kaže, od njega par riječi koje će im koristiti. Pa sam uzeo, kaže, babo, bio je već slijep, ostario. Pa sam ga poveo kroz Basru. Vodio, I kaže, najđe mu, kaže, na jedan potok. Ne može babo preći preko potoka. Kaže, pa sam se ja pružio preko potoka pa je prešao, kaže, preko moji leđa. Pa sam ustao, kaže, i nastavio voditi babu dok nismo došli do kuće Hasan el Basrija. Pokucali smo na vrata, pa je izišla njegova sluškinja, Hasanova. Kaže, ko je? Kaže, reci Hasanu da je ovdje Mejmun ibn Mihran. Kaže, Mejmun ibn Mihran, koji je pisar, bio pisar Omara ibn Adalaziza, e jeste, kaže, taj. I kaže nesretniče, jedan kaže, šta tebe poživi do ovoga vremena? Kako ti ostade do ovoga nesretnog vremena? Možemo kazati, pa živi od ovo, sad ostale sam najgori ljudi na zemlji, što ćeš ti živi? Ti znamo treba da umreš. To je sluškinja Hasanova. Pa je otišla, pa je Hasan dozvolio da uđe. Pa je usrao, ušao kod Hasan al-Basrija, kaže, o, Ebu Said, kaže, srce mi je, kaže, postalo kruto. De mi ga, kaže, malo razmekšaj. Pa je Hasan Basri rekao, kaže, Bismillahirrahmanirrahim, a faraajte in metta'nahum sinin, thumme ja'ehum ma kanu ju adun, ma agna anhum ma kanu ju mu tri ajta iz Kur'ana, kratka kaže, šta misliš, kaže, kada bi mi njih poživili godinama da žive? Žive dugi niz godina. Potom im dođe ono čime smo im prijetili, zar bi ikakve koristi imali od toga što se životom naslađivali? Znači, da ga uzvišeni Allah koga god tog tamo nesretnika poživi hiljadu godina, dvijesto godina, tristo godina, nije bitno koliko, i opet mu dođe kazna kojom se prijetilo, šta mu koristi oni hiljadu godina? sve će to zaboraviti u momentu, ništa se više, ništa se više, se više. Pa je, kaže, babo zaplakao. Ko je babo? Memun Menu, ibn Mihran. Zaplakao, kaže, pao na leđa, kaže, i vidio sam ga, kaže, udara, kaže, nogama kao ovca kada je neko kolje. Kaže, pa se on svijestio. Pa kad je došao o sebi, došla je sluškinja, ušla u prostoriju, kaže, izlazite, kaže, napolje obo dvojica, kaže, uznemirili, uznemirili ste šeha, misli na Hasan al-Basrija. Izlazite, kaže, napolje. Pa su izišli. Pa kada su krenuli, kaže, mali Amr, sin, kaže svome ocu, kaže, babo, je li ovo, kaže, Hasan al-Basri? Kaže, jeste, sine, to je Hasan al-Basri. Pa, ja sam to mislio da je to, kaže, nešto malo veće da je to, ozbiljnije nešto. Masar al-Basri više to. Kaže, sine, proučio je ajete, kaže, da si ih shvatio, da si razumio, kaže, srce bi ti, kaže, ovaj, a, ostala bi ti, kaže, rana na srcu ti ajeta. ali ti to nisi ne razumio, ti si mehanički stojio, slušao, pa sam proučio ti, babo, pade, šta mu bi? I ništa nakon toga. Kao da ništa nije bilo. Vjerujte da imamo slučaje, braćo, citiraš čovjeku, aj, šta je uzvišen, je Allah rekao, Ovako te ispod oka gledaj, klima glavu. Ja znam stvarno šta hoćeš. Uzvišeni Allah kaže u svojoj knjizi šta nakon toga, ko ti nakon toga više može govoriti, ko ti nakon više toga može dokazivati. Ako ti riječ Allahova nije dok, što će biti dok da, da, da sam ti ispričao na kakvu hićaju koja se desila gore negdje na, na, na Vlašću prije 100 godina, možda bi čekao je stvarno, ovo će mi život promijeniti. Hićaja će mi život promijeniti, a Kur'an, cijeli sunet, ništa me ne pa im je dovoljan bio nekada davno jedan ajet i jedan hadis mu spomeneš i to je završeno. S, tim, s, tim, s tom problematikom je završeno. Rahimehumullahu ta'am. U ovoj priči koja mi da imam Ebu Noaim, mi zabilježu, imam svoj imla sakin u svojoj povijesti, velikoj, koji rijetko šta da je propustao ti priča, je pi uh, u svojoj velikoj povijesti. Taman šehida među komo Ako od vas bude u tom vremenu mi prevodimo kod svoje kuće. U Kur'anu je prevedeno kod nas, prevodi je kod svoje kuće. <laughs> to je ispravno, tačno, međutim ispravnije od toga je u mjestu boravka. Jer čovjek može biti u u Ramazano, da nije šta, kod svoje preko puta je kod tetke Može biti, znači, u mjestu, pa bi preciznije, iako se cilja to, taj smisao i taj zadr, međutim, preciznije je možda bilo kazati u mjestu boravka, a neka ga u postu provede. Naravno, ovdje ima jedna, a, ovdje ima jedna skrivena misao ili značenje koje nije spomenuto, a koje se spodrazumijeva. I to je često u šerijetskim tekstovima ponekad se nešto ne spomene jer se spodrazumijeva pa ga nema potrebe šta spominjati. Ko od vas bude u ovom mjesecu u mjestu boravka neka ga u postu provede. Misli se ko vas ko od vas bude u mjestu boravka a on pri razumu svome puno letan, zdrav neka ga u postu šta provede. Jer ako bi samo uzeli ovako onda bi onaj koji je bolestar bio dužan šta da posti. Ali to se podrazumijeva i na osnovu drugih dokaza, to je znači šta? To je, to je isključeno. <laughs> Međutim, ovdje ima jedno razumijevanje kod jednog dijela učinjaka drugačije. Prenosi se od četverice ashaba i od dvojice Tabina. Prenosi se od Alije, od, Taliba, od Ibn Abbas, od Suvejde ibn Gafle, i od Ajša radijallahu anhum, od četiri ashaba, i od dvojice tabijina, a to je Ebu Midžlez, a, Lahik ibn Humejd, i od, Sel, od Abide Selmanija. Da su kazali značenja ajeta je taj, ko od vas bude u mjestu boravka, pa počne s postom, neka ga isposti i taman otišao ono na put. Znači, kad kreneš na put, neće šta? nećeš prekidati post, ćeš na putu, jer si počeo post gdje? U mjestu Boravka. Viću tim džumhur učenjaka nije to tako razumio. Većina učenjaka kažu, ako čovjek bude u mjestu Boravka i starta s Ramazanom i ode na put, ima pravo šta da prekine na putu, da prekine post. O tome smo pričali, znači, u našem prošlom ili pretpošlom predavanju. A, I, i oni, dokazuju to je tako jasnim hadisima koji se prenose od poslanika sa osanme u tom pogledu a imam Buharija je u vezi s tim poglavlje u some sahihu pa kaže babu ida same ayamen e min ramadane thumma safar kaže poglavlje ako posti nekoliko dana ramazana potom odputuje kada govorimo imam Buharija naslovio u sahihu što to govorimo naslovio u some sahihu Ko mi kazati Da, upravo tako. Imam Buharija, znači, podržava to mišljenje i govori ti fikski propis. Znači, on ti hoće kazati, ovo sam ti poglavlje ovako naslovio, a ti sad pročitaj hadis koji dolazi nakon toga ili skupinu hadisa, pa ćeš shvatiti i razumijeti o čemu se radi. Nekad je ta, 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 ta terđema, to, taj naslov, to poglavlje jasno, a ponekad je, ovaj treba ga povezati. Nije uvijek šta. Ponekad naslovi suprotno. Suprotno. Učenje je zana prije Bajrama. Pa ti onda spomene hadis da poslanik sa osvijem nije učio, da mu nije učen, ne hadis Ibn Abasa, ovaj prije čega? Prije Bajrama. Pa je, imam Buharija ovim, znači, htio kazati da čovjek koji htio da opovrgne ovo mišljenje, koji se pripisuje ovima sahabima i dvojici tabina, da čovjek koji počne s Ramazanom u mjestu boravka, potom otputuje da ima pravo, šta, šta da nema pravo, koristiti olakšicu. Potom je imam Buharija uh, spomenuo hadis, kaže pričao nam je Abdullah ibn Yusuf, pričao mu je Malik ibn Enes, pričao mu je ibn Šihabe Zuhri, pričao mu je Ubeidullah ibn Abdillah, ibn Utbe ibn Mesaud, od ibn Abasa, od poslanika, da je u Ramazanu izišao I iz Medine ka Mekke. <kuh> pa je postio dok nije došao do mjesta koje zove Kedid. Mjesto koje je na domak Mekke. Ne možemo kada iz Mekke i Medine jer je jako bliže Mekke. Znači između Osfana i Mekke, nežde, nekih možda ne znam koliko bi to moglo biti, 50-60 km je tu negdje na domak Mekke. Kada je došao na to mjesto, prekinuo je post. Prekinuo je post, sallallahu sallam, pa su i ljudi prekinuli post. Pa Imam Buharija znači ovim hadisom dokazao ono što je naslovio. Ono što je kaslovi. <laughs> Ima Mebo Hrajife još uz ovo dodaje, kaže, ko bude u mjestu boravka, ali kaže, ispuni ostale uslove za ibadete. Poput toga da je razuman, da nije lud. To je isto ovo što smo spomenuli ranije, da ima, da ima punu razum. Jer čovjek koji je braću ljud, lud, ne lud, ljud, nego lud, koji je lud, na njega se ne odnose šarijatske naredbe. On nije obavezan šerijetskim. Luda osoba ne mora klanjati. Luda osoba koja ne zna ništa ne mora klanjati. Nije obavezan. Ona ne, on ne može nijeti prvo. Može luda osoba nijeti. Ne povezuje ništa. Nema razuma. Tako da luda osoba nema nikakvih propisa obaveza što se tiče osim jedne. A to je da se na i metak lude osobe daje zekijat. Samo zekijat se odlikuje nad ostalim znači, propisima. To je kod učinjaka koji kažu da luda osoba i da, i da se na dje, zekijat djeteta daje zekijat. Djete ima je para. Babom ostavio milion. I babo umro. Je tim. Daju se pare na njegovim metak predmet daju se zekat na njegovim metak, predmet razilaže i ovaj imetak, među učenjacima. Većina učenjaka, to je stav Malika i Šafija i mama Ahmeda i Leisa i Musada, i drugi iz Haka, kažu daje se zekat. Jer oni su gledali na imetak, a ne gledaju na vlasnika imetka. A onaj koji je gledao na vlasnika imetka, kažu, ne daje se, jer on je lud i nije obavezan čime? Šerijetskim propisima. A oni koji gledaju na imetak, kažu to je imetak, a uzvišeni Allah kaže Huz min amualihim sadakaten tutahirhum otuzekihim biha wasaldi Uzmi iz njihoj imeta, imetaka zekijat. I kad je poslanik pa poslao Muaz mua ibn Džabela u Jemen, rekao me, kaže, i obavijesti da uzviše na Allah naredio da se uzima imetak od njihovi bogatih i daje se njihovim siromašnim od njihovi bogati, pametni, mladi, stari, kakvi god djeca, ima i metak, dostigao nisa, pregodnio, zekijatski ime, uzima se i daje se drugim. Opći, znači, argumenti, tako da je ovo mišljenje bi bilo, vallahu mi ispravnije. Bilo bi jače da se uzima i metak. I zato se prenosi od Ibn Omar, od Omar radijal, onda je govorio, dajte, kaže, radite, trgujte sa imetkom je tima, nemojte kaže da ga pojede zekijat. Ali je predaja ova slaba, to me nakon, na, prekinut lanac prenosljaca. Uglavnom, ko bi dočekao Ramazan, potpunog razuma, dužan je, znači, za razliku od osobe koja bude na početku Ramazana, ne znam, izgubi razum, pa onda dođe razumu, pa bi postila. To je, znači, to ste intervali, prekidi. Međutim, u osnovi razum je Jeli, razum je, uslov za ispravnost, obaveznost i badeta. Da je čovjek opće bio obavezan, da bi bio obavezan i badeti. Isto tako punoljestvo i islam. I da čovjek zna da je nastupio mjesec Ramazan. Pa kada bi nemusliman primio islam, ili pubertetlija napunio puneljestvo prije sabaha. Dođe do polucije prije sabaha. Dužan bi bio postaj dan. I jedan i drugi. Duži su znači da zaposte i da poste taj dan. A ako to bude posle sabah, čovjek primi islam u osam ujutru. Sjedio s prijateljem na kahvi, pričali i ovaj im govorio islamu i on primi islam. A ne možemo kahva ramazanije. Razgovaral radni kolega i ovaj primi islam. Je li dužan da posti taj dan? Tu je razilaženje među islamskim učinjacima. Isto tako ako primi zadnjeg dana, da li će postati opće one dane prije što su prošli, u Ramazanu je primio Islam, hoće postati Ramazan, napaštati poslije, ili će samo taj zadnji dan, sve sto razilaženje među islamskim učenjacima, puno je mišljenja među njima, Allahu alem da je najispravnije mišljenje da nije dužan da posti, da naposti taj dan, zadnji dan, a posebno nije dužan da naposti dane koji su bili prije toga i dan u kome je primio islam, ako je primio islam, postaje nastupa zore, da nije dužan da napusti taj dan. Jer on u vrijeme obaveznosti posta nije bio šerijetski obaveznik. Jeste on bio šerijetski obaveznik ako mi kažemo da su nemuslimani, nevjernici, da su ciljani, a praktičnim obredima islama, smo govorili o tome nekada davno, Ja više navrata spominjali. Jesu li uh, cilani djelom? Hoće li, hoće biti kažnjen zato što nije klanjao? I zato što nije postoji, zato što nije zekija dao? Ili će biti samo kažnjen zato što nije vjerovao? Tu je razilažen, jel, poznato među islamskim učenjacima, ispravni je da su ciljani time, jer kažu, ma fi sakar kalulem nekuminal musallin. Šta vas je dobro u džahennem? Kažu, nismo klanjali. A na kraju onda kaže okunanu kezibu bi jeumid din i poricali smo sudnji dan. Ha, ne, nisu, oni bili muslimani, de, de, deklarisali se kao muslimani. Poricali sudnji dan, ali prije toga, prije poricanja sudnjeg dana od razloga zbog koji završu džahenemu je šta? Zato što nisu sklanjali. Pa će, pa ispravno da, da, će, da će ljudi biti odgovorni i za to što nisu obavljali, iako on, njegovi bade, taj se neće primiti osim nakon čega nakon šehadeta Islama. Pa ima taj uvjet prije, prije toga. Pa ispravnije mišljenje ovo koje preferira imam Al-Kurtobi, kaže neće ništa ni ne napašta taj dan u kome je primio Islam, a je posle zore, niti dane prije toga. Ali bilo bi lijepo svakako da taj dan radi hurmeta Ramazana da do kraja Ramazana da, da se sustegne od hrane i piće radi hunmet Ramazana. Međutim, kada bi i pio sam negdje u osam i tako dalje, nije, nije problematično, a, jer on nije dužan post taj dan. Juridu Allahu bikumul yusr, wala juridu bikumul usr. Allah želi da vam olakša. Allahu bikumul Allah želi da vam olakša. Da vam olakša u svim pitanjima vjere. Ovo je tvrdnja od Allaha. I svako ko kaže islam, Boga mi ovaj teško. Uh, ne može se. Ovako je, onako je. Znaj da suprot dogoriš onome što uzvišen je Allah rekao. Allah želi da vam olakša. U svakom pogledu uzvišen je Allah olakšao. Samo što ponekad iman čovjeka i ljubav prema uzvišenom Allahu ga tjera i čini mu nešto jednostavno i lahke. Da tako? Kad ti od tebe supruga nešto traži, sve ti je lahko. Vuk čega? Bog ljubavi, je tako? Prema ženi, zato što osjetiš, je li tako, ovaj, želiš da je učiš nekakav ustup, ne osjetiš ništa teški. A šta je kada uzvišen je Allah, što nešto te? Niko ne kasni kada dolazi na radnom mjestu, redovani. Kada dolazi a, na, na aerodrom, dođe s dva sata ranije tamo i pije kahu. Kada, kada je ispit, niko ne kasni. Svako je pola sata ranije u školi. Nigdje ne kasniš, ali kaže nisam danas stigao klijent podne. A sve s drugo uspio šta? Ispuniti. To je ono što ostiš u srcu prema tvoje vjeri i tvoje ljubav prema tvojom gospodaru za Pa je Islam uzvišen je Allah olakšao i kaže وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي دِّنِ مِنْ حَرَجِ Ništa vam vjeri teško nije propisao. Znači, nema u vjeri ništa što je propisano teško, a ako ne možeš, ima u vezi s tim, ima olakšica. Kaže ovdje autor, spominje hadis, kaže Dinu Allah yusr, Allahova vjera je olakšica. Tako došlo hadisu kod Ebu Jale i došli su drugi hadisi kod Dinu Allah yusrun, Allahova vjera je jednostavna. Došlo je tako kod Tabarani u srednjem mođemu. Međutim, taj hadis neki su učinjaci prihvatili, potom ka ocijeno opet slabim. Uglavnom, ima hadis ispravniju svega toga, a to je hadis Ebu Hurere kod Buharije, gdje je poslanik sa Osramem kaže Inne dine justrun, voleni ušade, dine ehadun ili lagalebe. Kaže, vjera je jednostavna, niko neće prižestiti u svojoj vjeri, a da ga vjera neće slomiti. Pa je vjera jednostavna shodno ajetima i shodno hadisima. I kogod kaže da je vjera teška, samo je pitanje, čovjek koji volje i ljubavi i odnosa njegovog prema njegovoj vjeri, da li nešto želi ili ne želi. Neko posti Ramazan i osjeti da mu je to najljepši mjesec u godini. Najljepši dan u životu, iako dolazi i radi i dnevno, ne znam nekakve teške poslove, i dolazi na većinu na teraviju. I, I pored svega toga, zadnji dan Ramazana kaže gotovo da je Ramazan mahal. A neko kaže, ja, rob, nek, nek se i to završilo iš jedan put. Jedva smo ga izdržali. I onda nakon toga, al tako dane one, al tako koji se tretiraju dane Bajrama, al tako on ovaj žali se jeda se kako je Ramazan bio težak i kako je to propisko i težak i slično tome. Yuridu Allahu bikum al-yusr wa la yuridu bikum al-usr. Ana želi da želi da vam, vam lakša, a ne želi da vam poteškoće šta stvara. Pa značenje želi da vam po teškoće stvara, je znači šta ne, želi da, želi da vam olakša. Pa je to ponovljeno dva puta da bude upečatljivije. Šta smo mi učili u Mektebima? Koju dovu smo učili? Rabbi jesir vola to asir. Tako, rabbi jesir, gospodar olakšaj, a nemoj otežati. Rabbi jesir volat u asir, kao dova takva nema, nema u sunnetu. Nema to u hadisima takav način da je poslanik sa tako dovio, nema u Međutim, značenje nije pogrešno. Jer ne mora čovjek uvijek doviti, da mora, mora biti nužno dova da je došla na način kako je šta, kako je čovjek uči, da je tako spomenuto. Ne mora značiti. Pa je značenje ispravno. Iako riječi, vola to asir, a ne moj otežati, možda ih je bolje izbjegavati. Jer uzvišen je Allah ne otežava. Jel red? Rab, ti kad kažeš rabbi jesir, rabbi jesir, olakšaj, je, to je to. To, je, to znači odmah nemoj otežati. Ali da se kaže nemoj otežati, uzvičen Allah ne otežava nikom. Međutim, kao dova, kao značenje dove, nije, nije dova, znači sporna i nije problematična. U ome ajetu imaju znači brojni propisi. pa ćemo išao nastaviti u našem narednom druženju da završimo ovaj ajet i možda da počnemo s narednom. Allah ta'ala, Allah ta'ala, wa ta'ala, Allah